Serijske isporuke ruskoj vojsci protivvazdušnog raketnog sistema S-500 Prometeje počeće ove godine, izjavio je potpredsjednik vlade Jurij Borisov na aviosalonu MAX 2021. Ruska vojska je prvi put danas pokazala ispaljivanje rakete iz sistema S-500 na brzu balističku metu. Vežba je održana na poligonu Kapustin Jar. U Ministarstvu odbrane Rusije su saopštili da će nakon završetka ciklusa testiranja prvi sistem S-500 biti isporučen jedinicama PVO-PRO koje čuvaju Moskovsku oblast. S-500 će biti stub jedinstvenog nacionalnog sistema protivvazdušne i protivraketne odbrane Rusije, saopštili su u januaru 2017. godine u komandi 1. armije PVO-PRO koja pokriva Moskvu i centralnu industrijsku oblast.